U prodaju su danas spuštene, ali odmah i rasprodane karte za utakmicu baraža za evropsko prvenstvo koju naša reprezentacija naredni petak igra na Bilinom polju protiv selekcije Irske. Više od 100 Zeničana noć je provjelo u redovima pred stadionom. I naš Ade Mecavica bio je s njima. Slika koja se u Zenici viđa pred skoro svaku važniju utakmicu naše reprezentacije. Redovi za karte formirali su se gotovo 20 sati prije početka prodaje. Zeničanima nije smetalo ni što se živa tokom noći spustila ispod nule. Čekamo, borimo se. Jezda nam hladnoća ne može ništa, ali zabosli se gine. Pohladno je već na polju. Vrijedi li čekati? Pa vrijedi, zabosu čekati. Gine! Oni najuporniji dočekali su jutro pred stadionom. Ratni vojni invalid Amir Halilović prvi je kupio kartu za meč protiv Iraca. Pa ja sam, pustili su nas momci preko reda, hvala im puno. Da, kakav rezultat očekuje? 3-0 za nas. Čekam od 8 na već, pa očekujem pobjedu. Ne bi stojio da ne očekuje. Pa ja mislim da bi trebali... Čista pobjeda. Pa čistu pobjedu, jedno čista dva razlike da se osiguramo. Yes. Zbog kapaciteta stadiona i sigurnosnih procedura štampano je 10.500 ulaznica. Tribina zapad košta 40 maraka, istok 30, a za sjever i jug potrebno je izdvojiti 20 maraka. Nije tajna da veliki broj ulaznica završi na internetu ili kod tapkaroša, koji ih prodaju po znatno većim cijenama. Ovo je sramota da se mora početi noć stajati i čekati karta. Zašto? 3-4 objekta puste, prodaju karata i završen problem. Meč protiv Irske posljednja je utakmica u okviru ovih kvalifikacija koja će se igrati na Bilinom polju. Utakmica je na rasporedu 13. novembra, a uzvratni susret 3 dana kasnije u Dublinu.